Ruske snage su zauzele selo Krasnoje, poznato i kao Ivanovskoje, u okolini Donjecka, nekadašnji Bahmut, sada Artemovsk, i time poboljšale svoju poziciju na prvoj liniji fronta u tom regionu. Prema izveštaju Ministarstva odbrane Rusije, borbe za ovo naselje trajale su mesecima, a ruska strana tvrdi da sada imaju kontrolu nad njim. Ukrajinska strana i zapadni monitoring resursi još nisu potvrdili ovu informaciju. Dodatno, Rusija izveštava o napredovanju ka Časovom jaru, gađanju ukrajinskih vojnih formacija u Donjecku i Lugansku, te odbijanju ukrajinskih kontranapada u okolini sela Bogdanovka u Donjecku, navodeći ukupne gubitke ukrajinske strane na ovom pravcu od oko 200 vojnih lica u pravcu Kupjanska. Ruske snage su izvele napade na 32 brigadu oružanih snaga Ukrajine, odbile 3 napada kod sela Sinkovka u Harkovskoj oblasti, usmrtivši do 20 ukrajinskih vojnika na Avdejevskom pravcu. Rusija tvrdi da su njene snage zauzele povoljnije položaje i odbile 12 ukrajinskih kontranapada uz gubitke do 350 ukrajinskih vojnika na jugu Donjecka. Ruske snage su, kako se navodi, poboljšale svoje pozicije i odbile napade 58 i 72 brigade oružanih snaga Ukrajine, pri čemu su ukrajinske snage izgubile 65 vojnika na Hersonskom pravcu. Ruske snage su napale ukrajinske snage blizu sela Rabotinu u Zaporoškoj oblasti i Tokarevka u Hersonskoj oblasti, pri čemu su ukrajinske snage izgubile do 40 vojnika. Rusko ministarstvo odbrane također tvrdi da su njihovi sistemi protivvazdušne odbrane uništili 171 ukrajinsku bespilotnu letelicu i oborili 29 raketa za HIMARS i Vampire Mars, uz uništenje nekoliko radarskih i protivvazdušnih sistema. Prema ruskim zvaničnicima, specijalna vojna operacija će se nastaviti dok sve zadatke ne budu ispunjeni.